Novogodišnja noć je na urgentnom prijemu opšte bolnice Subotica protekla relativno mirno, bez većeg broja intervencija. Lekari su zbrinuli jednog pacijenta povređenog u saobraćajnoj nezgodi koji je hitno operisan, jedan pacijent zadržan je zbog velike količine alkohola u organizmu, dok povrede od petardi nisu zabeležene. Kako nam predstoji još prazničnih dana, iz opšte bolnice apeluju na građane da se odgovorno ponašaju. U periodu od 31. decembra zaključno sa jutarnjim časovima 3. januara na urgentnom prijemu pregledan je 201 pacijent, a njih 50 zadržano je na bolničkom lečenju. Kako načelnik odeljenja za prijem i zbrinjavanje urgentnih stanja opšte bolnice Subotica dr. Goran Babičković napominje, nisu imali povećan broj pacijenata zbog proslave nove godine. U samoj novogodišnjoj noći, znači 31.12. oko 22.20 primljen je jedan pacijent povređen u saobraćajnoj nesreći sa teritorije Bačke Topole. Taj pacijent je imao težu kraniocerebralnu povredu i iste noći je operisan. Bilo je nekih manjih povreda. U suštini, znači noć, sama novogodišnja noć je protekla dosta mirno. Jedan pacijent je zadržan na lečenju na odeljenju psihijatrije zbog akutnog napetog stanja. Povreda nastalih usled nepravilne upotrebe pirotehničkih sredstava nije bilo, ističe sagovornik, i dodaje da su i naredni dani na urgentnom protekli uobičajeno, te da su se javljali uglavnom pacijenti sa pogoršanjem hroničnih oboljenja. U odnosu na ono što smo čuli na ulicama našeg grada, nije bilo znači značajnih povređivanja. Znači, nova godina i evo novogodišnji praznici su protekli dosta mirno. Znači, dolazi pravoslavni Božić, zatim srpska nova godina, tako da to negde do 15. januara ćemo biti ovako pod nekim većim opterećenjem. Iako su prema evidenciji opšte bolnice Subotičani bili odgovorni u noći između 31. decembra i 1. januara, lekari apeluju na sugrađane da se tako ponašaju i u nastavku prazničnog perioda, da redovno uzimaju propisanu terapiju te da se na vreme jave u slučaju zdravstvenih problema.